Pre 10 dana stupila je na dužnost nova VD direktorka predškolske ustanove Bambi u Paraćinu Tamara Jeremić-Todorović. S obzirom na aktuelni upis dece u ovom periodu u paraćinske vrtiće, odnosno predškolske grupe, ona ističe da su kapaciteti popunjeni. Nakon završetka još jedne upisne godine naših mališana je važno istaći da je predškolska ustanova Bambi u potpunosti popunila kapacitete celodnevnog zbrinjavanja dece u sva 4 objekta, pri čemu su ispunjeni zahtevi upisa sve dece mlađeg jaslenog uzrasta, kao i zahtevi roditelja za upisom dece u obavezan pripremni predškolski program. Ove školske godine imamo ukupno 387 predškolaca, od čega je 134 predškolaca u celodnevnom obliku rada, 120 je u poludnevnom obliku rada pri školama i 133 predškolaca je u poludnevnom pripremnom predškolskom programu u našim seoskim sredinama. Za razliku od prethodnih godina, nešto veće interesovanje roditelja za celodnevnim upisom dece u pripremni predškolski program. A što se tiče ostalih uzrasnih kategorija, popunjeni su kapaciteti upisa dece u sva 4 objekta. I onako jedna otežavajuća okolnost jeste što se ove godine negde oko stotinak mališana nalazi na listi čekanja i pored najbolje volje i spremnosti vaspitača nismo u mogućnosti da izađemo u susret svim zahtjevima roditelja. Uz podršku lokalne samouprave kao osnivača koja je prepoznala prioritete predškolske ustanove, u pripremi je projektna dokumentacija za novi vrtić kapaciteta za 100 dece. To će u velikoj meri rasteretiti liste čekanja. Objekat će biti izgrađen po najsavremenijim standardima, što je onako zaista rešio bi se jedan višegodišnji problem sa listama čekanja. I ovom prilikom bih želela da se zahvalim i rukovodstvu naše opštine i našem osnivaču što su pokazali razumevanje i prepoznali prioritete za rešavanje ovog višegodišnjeg problema. S druge strane, jedan od prioriteta u predstojećem periodu jeste i veći obuhvat dece uzrasta od 3,5 godine do polaska u školu u seoskim sredinama kojim bismo zapravo i ostvarili strategiju razvoja predškolstva na republičkom nivou i uskladili bismo se zapravo sa inkluzivnim obrazovanjem na nivou Republike. Inače, liste upisane dece po grupama biće do 21. avgusta istaknute na svim objektima, kaže Tamara Jeremić-Todorović, VD direktorka predškolske ustanove Bambi.